Znači, ove izjave što su date da naša tvornica, odnosno da je krivnja razlog taj da su ugljikovodici prošli u vodoopskrbnu mrežu, da nisu, da aktivni ugljen u ACE filterima nije uspio to spriječiti, nije točno. Jer gospodin Slaven Dobrović, koji inače sudjelovao u realizaciji same izrade projekta tvornice za preradu, kaže da filteri sa aktivnim ugljenom nisu namijenjeni uklanjanju ugljikovodika, s obzirom da se ugljikovodici ne nalaze prirodno u podzemnoj vodi na crpilištu Jelas. Evo, kao što je direktor rekao, znači unazad 5-6 godina kako se prati monitoring sirove vode, u svim uzorcima, znači godišnji koji su uzorkovani, nisu primećene više koncentracije od 2 mikrograma po litri ugljikovodika. Jedina stvar koja bi se mogla možda napraviti, i to je izjavio gospodin Dobrović, znači da bi se ugljikovodici mogli ukloniti jedino, znači frakcija ugljena koja je u vidu ugljena u prahu. Da bi se tu možda moglo ukloniti dio toga, ali i to nije službeno dokazano. Znači nisu provedene nikakve pilot projekti koji bi to pokazali.